Uzmemo tikvicu i tikvice i posložimo na papir za pečenje. U opisu videa možete pronaći popis sastojaka i nutritivnu tablicu. Na tikvice dodamo sir, ja koristim mozzarelu, vi možete po želji. Tikvice se spremaju za pećnicu, dok se tikvice peku pripremimo rajčicu. Nakon 20 minuta na 180 stupnjeva tikvice su nam gotove. Tikvice su se hladile pa ih premažemo sirnim namazom. Dodamo salatu po želji, ja koristim motobilac. Dodamo pršut. Rajčicu. Preklopimo s drugom polovicom. Share, like, subscribe i vidimo u sljedećem videu.